Dobroveče. Na programu televizije Melost vi pratite još jedno izdanje Kraljevačke hronike. Na početku sledi kratak sadržaj današnjih vesti. Danas je održana 72. redovna sednica Gradskog veća. U okviru realizacije programa Erasmus Plus, gosti poljoprivredne škole, đaci i nastavnici škole iz Ljubljane. Osnovna škola Živan Maričić i Žiča svečanom akademijom proslavila 130. rođendan. Do 21. aprila traje upis za besplatnu rehabilitaciju u nekoj od banja u Srbiji za penzionere. Danas je održana 72. redovna sednica Gradskog veća. Na dnevnom redu bilo je 14 tačaka. Prva tačka dnevnog reda današnje sednice Gradskog veća, za koju su većnici glasali pozitivno, odnosila se na utvrđivanje i razmatranje predloga rešenja na statut Doma kulture Studenica Ušć. Inače, ovo je jedina ustanova koja nije do sada uskladila statut sa izmenjenim zakonom o kulturi. Većnici su usvojili i nacrt odluke o sprovođenju konkursa za izbor direktora javne energetskog preduzeća Toplana. Iz budžeta grada za sprovođenje 7 mera u cilju poboljšanja energetske efikasnosti ukupno je izdvojeno 10 miliona dinara. Većnici su danas razmatrali predlog pravilnika o sufinansiranju mera energetske sanacije porodičnih kuća i stanova koje se odnose na unapređenje termičkog umotača, termotehničkih instalacija i ugradnje solarnih kolektora za centralnu pripremu. Jednoglasno je usvojen ovaj predlog, kao i predlog pravilnika o sufinansiranju energetske sanacije porodičnih kuća i stanova putem ugradnje solarnih panela za proizvodnju električne energije za sopstvene potrebe i unapređenje termotehničkog sistema putem ugradnje kalorimetara, cirkulacionih pumpi i druge opreme, a po osnovu javnog poziva za sufinansiranje. Većnici su usvojili i predloge rešenja o izboru direktnih korisnika u sprovođenju energetske sanacije porodičnih kuća putem ugradnje solarnih panela za proizvodnju električne energije za sopstvene potrebe i rešenja o dodeli sredstava za zamenu postojećih kotlova i individualnih sistema za grejanje sa čvrstog goriva na gas ili pelet. Ova sredstva je dobilo 23 korisnika. Većnik Miloš Ugrenović je bio uzdržan uz obrazloženje da ne može da stoji u rešenju da Gradsko veće dodeljuje sredstva, već da veće može da da samo saglasnost na rešenje koje je donela određena komisija. On je stavio i primedbu na to što u rešenju pišu samo imena i prezimena korisnika koji su dobili sredstva, a da nema njihovih adresa i iznosa sredstava koja su im odobrena. Na današnjoj sednici Gradskog veća je data saglasnost na predlog rešenja da se osnovnoj školi Jovo Kursalo odobri izvođenje građevinskih radova. Šest tačaka dnevnog reda današnje sednice Gradskog veća su se odnosile i na žalbe građana po različitim osnovama. Razmatran je i prigovor Republičkog urbanističkog inspektora Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture na projekat za izgradnju stambeno-poslovnog prostora u ulici Heroja Maričića. Predlog je delimično usvojen. Na današnjoj sednici Gradskog veća većnik Miloš Ugrenović je još jednom predložio da se donese zaključak koji se odnosi na uklanjanje brojnih rampi i prepreka na javnim površinama. On je predložio da se građanima koji su ih bespravno postavili možda da rok do 1. juna da iste uklone, a posle tog roka da uklanjanje rade nadležne službe. Gradonačelnik je sugerisao da se takve prepreke mogu ukloniti samo tamo gde je RGZ doneo rešenje da je uzurpirana javna površina, tako da predlog većnika još uvek nije prihvaćen. Iako je epidemiološka situacija u mnogome povoljnija nego u proteklom periodu, iz Zavoda za javno zdravlje Kraljevo još uvek nam stižu izveštaji. Prema tom izveštaju, u poslednje 24 časa na teritoriji grada Kraljeva na prisustvo koronavirusa testirano je ukupno 157 uzoraka. Prisustvo virusa je potvrđeno kod 13 osoba. U opštoj bolnici Studenica od COVID-19 leči se 10 pacijenata. Na intenzivnoj i poluintenzivnoj nezi nema bolesnika. A tokom protekla 24 časa primljeno je dvoje pacijenata. Nije bilo otpuštenih ni preminulih. U okviru realizacije projekta Erasmus Plus u poseti Kraljevu i poljoprivredno-hemijskoj školi dr. Đorđe Radić, već drugu nedelju su nastavnici i učenici Biotehničkog edukativnog centra iz Ljubljane. Ove dve škole su partneri na projektu u okviru koga razmenjuju znanje i iskustva iz oblasti za koju se školuju. Današnja sadnja drveća u školskom dvorištu Poljoprivredno-hemijske škole dr. Đorđe Radić samo je jedna od aktivnosti koju su realizovali učenici ove škole kao domaćini i gosti iz školskog biotehničkog edukativnog centra iz Ljubljane. Sve aktivnosti se sprovode u okviru projekta Erasmus+.
Cilj projekta je da se upoznaju sa našim prirodnim vrednostima, da prosto procene na koji način se one štite, kako se može razvija naš kraj u cilju unapređenja ekonomskih parametara, ali isto tako i da se priroda očuva. Ovo je na jedan način i uzvratna poseta Slovenaca jer su nastavnici i đaci Kraljevačke poljoprivredne škole boravili u Ljubljani 2019. godine. Kada su, kažu, mnogo toga naučili. Tu smo videli jednu veliku, da kažemo istinu, da od malih nogu oni decu vode u prirodu. U stvari uče ih šta je priroda, koliko je priroda lepa, koliko u prirodi mogu da uživaju, koliko vremena kvalitetnog mogu da provedu u prirodi i samim tim oni već razvijaju kod njih tu svest. Deca postaju aktivisti, brinu o prirodi, uživaju u prirodi i na taj način se i kasnije kroz školske aktivnosti uključuju u sve ono što može da dovede do bolje kvaliteta rada i delovanja u okviru brige o prirodi. Posle obilaska prirodnih resursa Kraljevačkog kraja, Goča, Parka prirode Golija, Vrnjačke banje, gosti kažu da su ispunili cilj projekta i razmenili značajne iskustva. Ova saradnja je nešto izuzetno i za nas, nastavnike, i za đake, pošto dobio neku priliku da vidu kako se u drugim državama radi pogotovo isti posao i kako, koji su uvjeti kod nas i kod njih. Tako da uz to dobio dobro iskustva i na zadnje oni dobiju i neku novu društvu, pa sad ako se to neko poznanstva i te stvari, onda znamo, sad je ovdje internet i to more, lakše kao našim kad smo bili mi mladi, tako da nadam se da će to ova saradnja trajati na duže vreme. Ovo je druga nedelja realizacije posete Slovenaca i za to vreme stvorilo se čvrsto prijateljstvo među učenicima, a kažu naučilo se dosta toga razmenjujući iskustva jer se školuju za ista zanimanja. Ja sam Elena Čatić i ne, nisam prvi put u Srbiji. Bila sam već prije, ali sa školom sam prvi put. A za sad su, meni se baš sviđa ovdje. Ja sam Ajša Hadžirić i ja sam prvi put u Srbiji. I mislim divno je, i kraj je lijep, i škola je lijepa, i đaki su baš fini. Zapravo smo naučili da radimo potpuno isti posao, ali da na totalno dva različita načina, da treba što više da čuvamo našu prirodu. U dvorištu škole posađene su sadnice autohtonih sorti jabuke, a bit će postavljene i table sa znakom saradnje dve partnerske škole i motivacione poruke vezane za negu prirode, kao i kućice za ptice. Poliklinika Medsana nudi sve vrste specijalističkih pregleda i kompletnu ultrazvučnu i laboratorijsku dijagnostiku u prijatnom ambijentu, uz stručan kadar i ljubazno osoblje, bez čekanja, sa obezbeđenim parkingom ispred poliklinike. Poliklinika Medsana nudi pregled lekara fizijatra i kompletno fizikalno lečenje, elektroterapija, laseroterapija, ultrazvučna terapija, magnetoterapija, kineziterapija, shockwave terapija, manualne masaže. Sada je pravi trenutak da započnete svoj tretman i spremni dočekate leto. Broj 1 u borbi protiv celulita, Shockwave aparat, smanjuje stvaranje celulita, pospešuje stvaranje kolagena, poboljšava elastičnost kože, tonus mišića i cirkulaciju. Poliklinika Medsana. Stiže još 10.000 dinara pomoći za zaposlene u javnom sektoru.
Ovaj put pomoć će biti opredeljena za prosvetare, najavio je sinoć predsjednik Republike Aleksandar Vučić. Po 10.000 dinara pomoći svima zaposlenim u zdravstvu država isplatila početkom januara, a sa sličnom praksom podrške je nastavila. Pre neki dan isplaćeno je i po 10.000 dinara svim zaposlenima u socijalnim ustanovama, a sada su na redu prosvetari. Ima ih 133.000 i svi će dobiti novčanu podršku između Vaskrsa i 1. maja, najavio je predsjednik Vučić. Osnovna škola Živan Maričić Žiča je u svečanom programu u Kraljevačkom pozorištu obeležila 130 godina škole. Na svečanost je pored nastavnika i najboljih đaka zahvalnica uručena i gradonačelniku grada Kraljeva doktoru Predragu Terziću za izuzetan doprinos u realizaciji projekta izgradnje fiskulturne sale. Svečanom akademijom u Kraljevačkom pozorištu osnovna škola Živan Maričić iz Žiče proslavila je svoj 130. rođendan. Prema rečima direktorke Jelene Stefanović, istorija i tradicija su ono što je utkano u ovu ustanovu, ali je njihova obaveza da je i dalje nadograđuju u obrazovnom smislu i da budu ono što već danas i jeste moderna i uspešna obrazovna ustanova koja ima čime da se ponosi. Njena istorija seže mnogo dalje, sve do učilišta koje je postojalo pri manastiru Žiča, gde je još Sveti Sava učio prve đake. Istorija i tradicija su ono što je utkano u naše postojanje i što nas izdvaja, ali i nameće obavezu da održimo korak sa novim tendencijama i zahtevima u obrazovanju. Mnoga velika imena su svoje početke ostavila u našoj školi, gde su utabali put svojim budućim uspešnim profesijama, veliki sportisti, prosvetni radnici, naučnici, privrednici. Pored prigodnog umetničkog programa, dodeljene su zahvalnice i priznanja najboljim učenicima, nastavnicima, bivšim đacima, donatorima i prijateljima, a prikazan je i igrano dokumentarni film o školi koji su snimili učenici i nastavnici ove škole. Zahvalnice su dobili i gradonačelnik Predrag Terzić i načelnica školske uprave Bojana Marinković. Evo već nekoliko godina nisam ovde kao direktor škole, već kao gost. I zato su mi osjećanja pomešana. S jedne strane, žao mi je što nisam deo i dalje ovako dobrog, kvalitetnog, ambicioznog kolektiva, a sa druge strane mi je mnogo drago što ste i dalje nastavili pravim putem, putem Svetosavlja, gde ste pokazali da ste jedna prepoznatljiva škola, ne samo u Raškom okrugu, nego i u Srbiji. Direktorka Stefanović je podsjetila prisutne da je u ovoj školi nedavno završena fiskulturna sala i time je rešen problem nedostatka prostora u kome se realizuje nastava fizičkog vaspitanja, što uz rekonstrukciju školskog dvorišta ove godine daje poseban pečat obeležavanju ovog jubileja. Sutra, 19. aprila, povodom 140. godišnjice ustanovljenja imena grada Kraljeva, u Narodnoj biblioteci Stefan Prvovenčani biće priređeno predstavljanje trilogije Varoška legenda Tajane Poterjahin. Program će svojim obraćanjem povodom imena grada Kraljeva otvoriti dr. Predrag Terzić, gradonačelnik, a istim povodom Istorijski arhiv organizuje i predstavljanje monografije Zapadno Pomoravlje, regionalni razvoj autorke dr. Ivane Penjišević. Događaj će se održati u svečanoj sali gradske uprave sutra od 13 časova. Još malo vremena je ostalo da se prijave penzioneri na poziv koji je raspisao Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje za odlazak na besplatnu desetodnevnu rehabilitaciju u neku od banja Srbije. Ovaj poziv traje do četvrtka 21. aprila, a interesovanje kraljevačkih penzionera je veliko, kao i do sada. Ovih dana velike su gužve u udruženju penzionera jer se tu naši najstariji sugrađani prijavljuju za besplatnu rehabilitaciju u nekoj od 25 banja u Srbiji. Pravo na besplatni desetodnevni boravak imaju oni sa penzijom do 30.978 dinara, a do sada se veliki broj njih prijavio. Osnovni uslovi jesu da nema penziju veću od 30.978 dinara. Svi oni koji imaju ispod toga imaju pravo da se prijave za banje. Prijavljivanje je veliko, uglavnom penzioneri dolaze svakoga dana. Upis traje do 21. aprila.
prvo se upisuju njihove želje. Sve banje u Srbiji koje su na raspolaganju su penzionerima. Upisuju dve banje po želji, a jednu onako dobijaju. Tako da, uglavnom dobijaju banje one koje žele, koje su napisali. Pravo da se jave na oglas imaju svi korisnici penzija koji osim visine penzije nemaju druga lična primanja i korisnici penzija koji su to pravo ostvarili primenom domaćih propisa i koji primaju penziju iz inostranstva pod uslovom da zbir tih penzija iznosi do 30.978 dinara. Prava imaju korisnici starosnih, invalidskih i porodičnih penzija koji imaju prebivalište u Srbiji. Penzioneri koji su koristili banju u 2020. i 2021. godini ne mogu više nikad koristiti banje, jer to je, kad se promenio pravilnik, samo jednom u toku svog veka može da iskoristi. Ranije je bilo pravilo da posle pet godina imao je pravo da koristi banje. Sad to više ne može, nego jednom i uglavnom sad se javljaju oni penzioneri koji nisu koristili do sad banje. Penzioneri se prijavljaju za banje u Udruženju penzionera, a zatim se ta dokumenta šalju u PIO fond koji formira rang listu. Na redosled na rang listi utiču između ostalog visine penzije, dužina staža osiguranika, dužina korišćenja penzije, stvoreno pravo na tuđu negu i sl. Na rang listu, koja će biti u junu mesecu, može se podneti prigovor nadležnoj komisiji u roku od 5 radnih dana od dana njenog objavljivanja. Prijave se podnose do 21. aprila, a članstvo u penzionerskom društvu nije uslov za korišćenje prava na besplatnu banjsku rehabilitaciju. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Kraljevo rasvetlili su krivično delo razbojništva i uhapsili BH iz Kosovske Mitrovice. Osumnjičeni je, koristići uslugu beogradskog taksi vozila za prevoz na relaciji Beograd-Kraljevo, dolaskom na mesto odredišta, naneo više udaraca rukama u predelu glave 63-godišnjem vozaču, koji je nakon toga izašao iz vozila. BH je tom prilikom otuđio vozilo i udaljio se sa lica mesta. Vozač je zadobio lake telesne povrede. Brzom intervencijom policije vozilo i osumnjičeni su pronađeni. Vozilo je uz potvrdu vraćeno oštećenom. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova i on će uz krivičnu prijavu biti priveden Osnovnom javnom tužilaštvu u Kraljevu. U nastavku hronike slede i ostale servisne informacije. Na teritoriji grada Kraljeva u toku je gasifikacija naselja za potrebe široke potrošnje. Pozivaju se svi zainteresovani građani domaćinstva sa teritorije Kraljeva, na čijem području se trenutno izvode radovi na izgradnji gasovodne mreže, koji žele da se priključe u toku njene izgradnje, da se prijave na telefon 066-803-4245. Za područja Adrane i Ratine pozivaju se svi zainteresovani građani i domaćinstva koji žele da se priključe na distributivnu gasovodnu mrežu u toku njene izgradnje, da se najkasnije do 9. maja prijave na pomenuti telefon. U završnoj fazi su radovi na izgradnji distributivne gasovodne mreže na području Beranovca u Staroj Čarši i Čibukovcu. Zainteresovani građani i domaćinstva iz tih naselja koji žele da se priključe na gaz imaju mogućnost da se prijave za izgradnju kućnog gasnog priključka zaključno do 1. juna ove godine na kontakt telefon 066-803-4245. Informacije vezane za izgradnju kućnog gasnog priključka u toku izgradnje gasovodne mreže građani mogu dobiti na sledećim adresama. Javno preduzeće za uređivanje građevinskog zemljišta na telefon 036-312-019 i Millennium Team kontakt telefon 066-803-4245. U osnovnoj školi 4. Kraljevački bataljon počinje upis učenika za prvi razred i pripremni preškolski program za školsku 2022-2023. godinu. U prvi razred se upisuju deca rođena u periodu od 1. marta 2015. do 28. februara 2016. godine. U pripremni preškolski program se upisuju deca rođena u periodu od 1. marta 2016. do 1. marta 2017. godine. Upis učenika se vrši elektronskim putem preko aplikacije e-upis. Zahtev za upis učenika podnosi roditelj elektronskim putem preko mail adrese bataljon.kv@gmail.com.
Obrazac zahteva se može preuzeti i na internet stranici škole www.bataljon.rs od petka 1. aprila ove godine. Sva ostala dokumenta neophodna za upis učenika, izvod iz matične knjige rođenih za dete, potvrdu lekara o psihofizičkoj spremnosti deteta za upis, potvrde o prebivalištu deteta, uverenje o završenom pripremnom preškolskom programu, samo za upis u prvi razred, pribavlja škola po službenoj dužnosti. Sve dodatne informacije i odgovore na pitanja mogu se dobiti putem mail adrese bataljonkv@gmail.com. Komisija za komasaciju katastarske opštine Samajle i Mrsać obaveštava imaoce prava na nepokretnosti i imaoce pravnog interesa da će od 15. marta do 15. septembra biti utvrđeno faktičko stanje u postupku komasacije u delu katastarske opštine Samajle i Mrsać grada Kraljeva. Poslove utvrđivanja faktičkog stanja vršiće podkomisija koja će u periodu 15. do 31. marta raditi u prostorijama osnovne škole Petar Nikolić Samajla svakog radnog dana, a od 1. do 15. septembra raditi u prostorijama osnovne škole Petar Nikolić u Samajlima utorkom i četvrtkom, a ponedeljkom, sredom i petkom u prostorijama gradske uprave Srednji ulaz, sala 3. Radno vreme podkomisije je od 7 do 15 časova. I utorak 19. aprila u cijeloj zemlji biće promenljivo oblačno i sveže vreme, za ovo doba godine mestimično sa kišom, na planinama sa susnežicom i snegom. Duvaće veter slab i umeren, zapadni i severozapadni, najniža temperatura od 0 do 4, najviša 13 stepeni. Promenljivo oblačno, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom očekuje se sve do kraja ove nedelje. Samo u četvrtak će biti u većini mesta pretežno suvo. I posle vremenske prognoze sledi još jedno kratko podsjećanje na današnje vesti. Danas je održana 72. redovna sednica Gradskog veća. U okviru realizacije programa Erasmus Plus, gosti poljoprivredne škole, đaci i nastavnici škole iz Ljubljane. Osnovna škola Živan Maričić i Žiča svečanom akademijom proslavila 130. rođendan. Do 21. aprila traje upis za besplatnu rehabilitaciju u nekoj od banja u Srbiji za penzionere. Stigli smo do kraja ovog izdanja Kraljevačke hronike. Hvala vam na pažnji i ukazanom poverenju. Prijetno večer.